Palestini preživljavaju težak genocid, odnosno etničko čišćenje, koje provode velike sile i cionisti iz okupiranog dijela Palestine. Ali, ono što treba da bude na ponos ummetu je da Palestinci, palestinski narod se nije predao, da palestinski narod nije klonuo duhom, da niti u jednoj izjavi niko od njih ne optužuje bilo kojeg muđahida borca koji se bori na Allahovom putu. A gospodar svjetova onima koji se bore na njegovom putu, on obećava pobjedu. Jer u 160. ajetu sure Al-Imran, treće kur'anske sure, Allah dželešanu nas uči jeste bila in yansurkumullahu fela galiba lakum va in yahzurkum faman dhalladhi yansurkum min ba'di wa 'ala Allahi falyatawakkal mu'min. Ako vas Allah pomogne, nema nikoga ko vas može pobijediti. A ako vas Allah ostavi, nema nikoga ko vas može pomoći mimo njega i neka se na Allaha oslone mu'min. To što Gaza nije pala šutke, nije tek tako se desilo. Odnosno, Palestinci, palestinski narod je morao u torturi koju preživljava puni 106 godina da se priprema sa onim s čim raspolaže, odnosno što može, a mladost u Palestini je godinama se pripremala, kopala zemlju ispod Gaze kako bi imali kakvu takvu zaštitu, svjesni da će izostati zaštita od muslimanskog svijeta. To su mladići koji su hafizi Kur'ana, to su oni koji su pored svojih studija, pored redovnih poslova, spuštali se u zemlju, u Palestinu, u Šam i provodili sate, ostajali bez kičmi, povijeni, ali da bi bio uspravan ummet. Zato sam siguran da su Palestinci uspravniji, ispravniji, bolji, dosljedniji, bliži gospodaru svjetova od ostatka ummeta koji šuti, koji može samo da uči dove, koji je bespomoćan i koji može samo da bojkotuje sionističke proizvode.